Nalazimo se na Adi Ciganliji gdje je Srpski savez plivanja na otvorenim vodama organizovao Authentic Belgrade Open Water Race. Prvi put ovako neko dešavanje imamo van sezone, tačnije pre sezone, evo u maju, i samim tim veliki je značaj za organizaciju što se veliki broj takmičara danas prijavio. Imamo 40-ak takmičara na kilometar, 3 i 5, dakle 3 distance, a uskoro će i posljednji takmičari na 5 kilometara proći kroz cilj. Lepa manifestacija, onako u jednom veselom duhu. Najvažnije je bilo učestvovati i biti danas ovdje na Adi Ciganliji. Mislim da će i organizatori, a i sami takmičari biti zadovoljni današnjim danom.